Znači, mi nećemo sjediti skrštenih ruku, organizovat ćemo se na više nivoa. Mi smo ovu odluku o presudu donijeli na Sindikatu uprave i pravosuđa, glavni odbor je donio odluku. Također smo u fazi pripreme jednog velikog zbora, gdje će doći svi predsjednici svih sindikalnih organizacija koji se tiče ovaj problem, pa da čujemo šta će radnici da kažu. Jer dosta je bilo da funkcioneri pričaju jedno, a radnici da se ne čuju. Znači, moraju radnici da se izjasne o ovom problemu direktno. Koju će oni odluku donijeti? Da li će to biti neki protest, da li će to biti neki generalni štrajk ili će tako nešto biti, to ćemo da vidimo. Ali definitivno moraju da znaju da nećemo dozvoliti da se od ovako minimalnih zarada otima i 1 euro. Nije bilo potrebe za ovim, tako da imaju načina da obezbijede sredstva na bezbroj drugih načina. Između ostalog, moramo da pomenemo da je ovo ustavna kategorija. Mi zaposleni u javnom sektoru imamo ista prava i ljudska i građanska kao i ovi koji ne rade u javnom sektoru. I ne može na nas da se primjenjuje jedno, a na njih drugo. Znači, definitivno, ukoliko ne dođe do nekog dogovora između nas kao predstavnika sindikata, odnosno nadležnih naših organa, morat ćemo pokrenuti inicijativu za ocjenu ustavnosti ove odredbe ovog zakona. Tako da nećemo, ja sam rekao, sjediti skrštenih ruku i djelovat ćemo maksimalno koliko je u našoj nadležnosti.